Policijski službenici policijske uprave u Nišu lišili su slobode i 24. avgusta priveli istražnom sudiji Osnovnog suda u Nišu Dragišu Đ, rođenog 1956. godine iz Svrljiga, zbog osnovane sumnje da je izvršio krivično delo nasilje u porodici. U saopštenju policijske uprave navodi se da je nakon saslušanja istražni sudija Osnovnog suda u Nišu osumnjičenom odredio pritvor do 30 dana.